Poštovani konstruktivci sportske centra Šumice, dobrodošli u prvi utakmicu četvrtfinala play-offa Vinil Štediše su... Zorica Bijelić, kolega utakmice je Dejan Jovičić. Bojan Bobić i Darko Vojančić. Libero ekipe. Prvi trener ekipe Železničara je Srđan Stakanović, drugi trener Dušan Petković, broj 16 Milan Čelić i broj 18 Filip Vujić, libero ekipe. Prvi trener